Učenici škole Vojislav Oka Savić, koji su od juče osmaci, na državnom takmičenju iz matematike postigli su zapažene rezultate i bili su jedini ovogodišnji predstavnici opštine Lazarevac. Dunja Duboka imala je 32 boda i plasirala se oko 60. mesta, dok je Mihajlo Radovanović sa 80 bodova osvojio srebrnu medalju. Važno je istaći da je rezultat Mihajla najbolji na teritoriji opštine Lazarevac u 21. veku, rekao nam je njihov nastavnik matematike Petar Mijaljević, koji nije krio zadovoljstvo uspehom svojih učenika. Do ovog nivoa takmičenja oni su imali uspešno prođu tri nivoa takmičenja, školsko, pa onda opštinsko za teritoriju opštine, pa onda to okružno, odnosno gradsko za teritoriju grada Beograda i svih ostalih okruga, ne znam, Zlatiborski, Moravički, svako organizuje za sebe, i onda je 100 najboljih od svih tih đaka kroz sve te nivoje takmičenja, 100 najboljih se plasiralo na državno takmičenje. Izuzetno sam zadovoljan i sa Dunjinim rezultatom i sa Mihajlovim rezultatom, zbog toga što uglavnom deca koja su u plasmanu ispred njih su đaci matematičke gimnazije u Beogradu i đaci specijalnih matematičkih odeljenja gimnazija u Novom Sadu, Nišu, Kragujevcu i Valjevske gimnazije. Ima još kao njih dvoje, da kažem, da idu ove obične osnovne škole, ali to je veoma retko u poređenju sa tim kakve rezultate ostvaruju deca iz tih specijalizovanih odeljenja koja već od sedmog razreda idu gimnazije. Tako da, naravno, Mihajlov rezultat, druga nagrada, srebrna medalja, je, koliko ja vodim evidenciju, najbolji rezultat sa teritorije opštine Lazarevac u 21. veku. Niko od 2000. godine na ovamo nije osvojio srebrnu medalju na državnom takmičenju iz matematike, tako da nemam razloga da budem nezadovoljan, čak šta više, izuzetno sam zadovoljan i ponosan na rezultate naših učenika. Sad kreće novi ciklus takmičenja, sad zavisit će i od ove situacije sa koronavirusom, na koji način će ta takmičenja biti održana. To je na Ministarstvu prosvete i Društvu matematičara da organizuju. Eto, istakao bih da je ovo takmičenje iz matematike na kojem su oni takmičili jedino takmičenje koje je stiglo do samog kraja iz svih predmeta, iz svih nivoa takmičenja, jedino takmičenje koje je moralo da se završi zbog toga što se na osnovu rangiranja rezultata sa državnog takmičenja formira reprezentacija Srbije koja predstavlja Srbiju na međunarodnim takmičenjima. Uspeh Dunje i Mihajla je od velikog značaja za samu školu Vojislav Oka Savić, ali pre svega za sve profesore. Ovo je dokaz da je Vokina škola pravo mesto za talentovanu decu, smatra Petar Mijaljević. Najveći motiv za naš rad svih nastavnika u osnovnoj školi Vojislav Oka Savić je upravo ovako talentovana deca, a najveća satisfakcija i mene kao njihovog nastavnika matematike, ali i čitavog kolektiva naše škole, jeste to što su nakon završenog šestog razreda i uspeha na matematičkim takmičenjima u šestom razredu, gde su i Dunja i Mihajlo bili takođe kao i ove godine izuzetno uspešni, njih dvoje su pozvani da idu i imali su mogućnosti da nakon šestog razreda upišu matematičku gimnaziju. Oni su se oboje odlučili da ostanu u našoj školi i mislim da je to najbolji pokazatelj i da evo i nakon i ove godine beležimo slične rezultate i mislim da je to najbolji pokazatelj da je Vokina škola pravo mesto za talentovanu decu i od ovih škola u okruženju ima najbolje rezultate, ne samo iz matematike, već iz svih predmeta na takmičenjima. Uspehom na državnom takmičenju iz matematike zadovoljan je sam Mihajlo Radovanović. On ističe da se spremao tokom celog raspusta, bar 2 sata dnevno, pa ni uspeh nije izostao. Mihajlo nam je otkrio da zadaci nisu bili jednostavni, a da mu je najviše pomagao nastavnik Petar Mijaljević. Pa pre svega, to može zvuči čudno, ali mi smo se spremali tokom maltene celog letnjeg raspusta, smo se spremali maltene svakodnevno i onda to je, kad se zvuče prosek, negde oko 2 sata dnevno sigurno, tokom cijelog letnjeg raspusta. Sad, s tim nivom spremanja, manje više je ovaj uspeh za mene i očekivan. Tako da nisam tu bio pun iznenađen, mada svakako da je prijatno znati da sam zadržao isti plasman na nivou države kao i prošle godine, a sad sam se takmičio sa, dakle, tom decom iz specijalnih odeljenja koje bi trebalo da imaju neki nivo prednosti. Pre svega, zadaci, logično, su bili teški, zato što svaki nivo sledećeg takmičenja naravno je teži, ovo pošto je već četvrti nivo takmičenja, logično zadaci su, što je bilo i očekivano, bili teški i bilo je relativno jaka konkurencija, ali opet sve to nekako očekivano i nisam puno s tim iznenađen. Pa ubedljivo najviše smo radili sa nastavnikom i ubedljivo je on, normalno, posle mene, najzaslužniji za sve ovo.
Mada jesmo i kod kuće radili određeni broj zadataka, određene stvari, ali eto, glavni deo pripremanja je bio sa nastavnikom, zato što, kako bih rekao, jednostavno, nastavnik je tu da nam pojasni ono što ne znamo. Kad smo sami sa sobom, realno mogu samo da vežbamo ono što već znam i ne mogu da napredujem u nekoj većoj meri. A šta ti je ovako bilo najteže? Pa sad, ono što mi je bilo interesantno, koliko su bili različni zadaci. Mi, znači, svake godine na svakom takmičenju dobijamo po 5 zadataka. Ono što je meni bilo interesantno i manje više neobičajeno je da od tih 5 zadataka su dva, recimo, bila dosta laka, a jedan je bio onako prosečan za taj nivo takmičenja, dva su bila dosta teška, što ne nalazimo često na takmičenjima, i to me donekle zanadilo, ali opet donekle i očekivano da bude iznenađenje neko na takvim takmičenjima. Evo, sad si 8. razred, koji su ti planovi u narednom periodu, hoćeš i ponovo da učestvuješ na takmičenju, šta očekuješ i od ove školske godine, koja je malo drugačija zbog koronavirusa? Pa, pre svega, što se tiče takmičenja i daljih planova, planiram da nastavim da se bavim matematikom, kao što se bavim već dugačak niz godina. Dalje imam takmičenje i takozvano to Kengo takmičenje, to je takmičenje koje je neki miks matematike, neke logike. Drugačije se nekako stvari cene više, ceni se više brzina i snalažljivost, a manje teorijsko znanje i da kažem, ta neka upornost u održavanju teških zadataka. I na tom takmičenju se jako dugo takmičenim i postižem dobre rezultate. To takmičenje je isto odloženo i ono će se isto održati, ja mislim, 19. septembra, to je sad za 18 dana, za njega se isto spremam, mada se opet, pošto je to takmičenje uglavnom matematika, za takmičenje sam uglavnom i spremljen, time što sam vežbao za ovo prošlo takmičenje, ovo obično. Državno takmičenje iz matematike održano je organizaciji Ministarstva prosvete, nauke i tehnološkog razvoja i Društva matematičara Srbije.